Pozdrav iz Operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Poslednji dan produženog prazničnog vikenda uvek donosi i pojačan saobraćaj na svim frekventnim putevima, a posebno na prilazima gradova i većih naseljenih mesta. Veći broj vozila koji može uticati na formiranje kolona sa povremeno usporenom vožnjom očekujemo u onoj drugoj polovini dana sa dolaskom prvih večernjih sati. A podsjećamo vozače da je u satima pojačanog saobraćaja moguća usporena vožnja na deonicama gde su započeti radovi, ali i na onim uobičajenim mestima gde se stvaraju kolone i gužve poput obilaznice oko Beograda, zatim na autoputu Miloš Veliki kod uključenja Pakovraće ili Preljina, kao i na ostalim prilazima Beogradu i drugim gradovima. Putevi Srbije su preduzeli sve neophodne mere u cilju bržeg prolaska vozila. Svi naplatni kanali su u funkciji, međutim i pored toga u večernjim satima na pojedinim može doći do formiranja kolona. Na naplatnim rampama trenutno nema zadržavanja. A prema informacijama ovog preduzeća, radovi na sanaciji oštećenog kolovoza izvode se na obilaznici oko Beograda prema hotelu Hiljadu ruša, a vozila se u vremenu od 9 do 16 časova neizmenično propuštaju. U zoni graničnog prelaza Horgoš na 1 km u dužini od oko 40 metara saobraćaj se odvija samo preticajnom trakom, dok je za teretna vozila u funkciji devijacije. Do 26. februara zbog radova van kolovoza saobraćaj je izmenjen na deonici Petlja Umčar i Petlja Vodanj u smeru ka Nišu, pri čemu je za saobraćaj zatvorena zaustavna traka pre Petlje Vodanj. Na deonici Čačak-Požega u zoni Petlje Pakovraće izmenjen je režim saobraćaja zbog radova na izgradnji autoputa Miloš Veliki, pri čemu je u zoni radova brzina ograničena. Na graničnim prelazima, prema poslednjim podacima Uprave granične policije, trenutno se ne čeka duže od 15 minuta. Međutim, tokom dana očekujemo veći broj vozila i to na ulazu u našu zemlju iz pravca Bosne, Mađarske i Hrvatske. Krenite nešto ranije kako biste izbjegli očekivani popodnevni špic. Vozite oprezno i bez žurbe. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu, kontaktirajte naš operativni centar 1987. Automoto Savez Srbije vozačima želi srećan put.